Republičko javno tužilaštvo podnelo je dve tužbe Upravnom sudu protiv poverenika za informacije Rodoljuba Šabića, u kojima traži poništavanje rešenja kojim je Ministarstvo odbrane naložilo da Fondu za humanitarno pravo dostavi dokumenta u vezi sa profesionalnim angažovanjem dva oficira Vojske Jugoslavije tokom sukoba na Kosovu. Fondu navode da tužilaštvo zloupotrebljava zakonska ovlašćenja kako bi se zaštitili pojedinci institucije od odgovornosti za zločine iz prošlosti. U tužbama koje je tužilaštvo podnelo u aprilu i maju, navode se ista obrazloženja u vezi sa zahtevom poverenika da fondu budu dostavljeni podaci oficirima Prištinskog korpusa, Mladenu Ćirkoviću i Goranu Jeftoviću, kada su imenovani i do kada su bili na tim pozicijama, koji su čin tada imali i da li su i danas aktivni pripadnici vojske i sa kojim činom. Stavljanje na uvid takvih podataka drugima imalo bi posledice na odbrambene sposobnosti Vojske Srbije, ugrozilo bi odbranu zemlje, nacionalnu i javnu bezbednost, kao i ličnu bezbednost oficira i podoficira. Davanje takvih podataka, smatra predlagač, u suprotnosti je sa interesima Republike Srbije, a interes zemlje je pretežniji od interesa drugog da zna. Poverenik Rodoljub Šabić kaže da neće komentarisati tužbe do odluke suda, ali u izjavi danas u navodi da će u kontekstu pregovora o poglavlju 23 mnogi u zemlji i inostranstvu ovakvu tužbu primiti sa nerazumevanjem. Ostaje da vidimo da li je i kako moguće da tužilaštvo obrazloži, odnosno objasni, a sud prihvati stav da bi objavljivanje podataka o tome ko je pre skoro 20 godina vršio nekakvu funkciju u danas nepostojećoj jedinici, danas nepostojeće vojske, danas nepostojeće države, moglo na bilo koji način ugroziti bezbednost Republike Srbije. U fondu, međutim, smatraju da tužilaštvo ovakvim potezom zloupotrebljava zakonska ovlašćenja. Sa jedne strane, ovakva reakcija Republičkog javnog tužilaštva predstavlja akt napada na nezavisnu instituciju poverenika za informaciju od javnog značaja, a sa druge strane pokazuje da je zapravo to tužilaštvo instrumentalizovano u službi zaštite državnih institucija od bilo kakvog ispitivanja odgovornosti i umešanosti ovih institucija u zločine koji su počinjeni tokom rata u bivšoj Jugoslaviji. Fond je 2014. prilikom istraživanja zločina na Kosovu koji su opisani u dosijeima Rudnica i Operacija Reka, tražio podatke o profesionalnom angažovanju dva oficira vojske, koje je Ministarstvo odbrane odbilo da dostavi pozivajući se na njihovu tajnost. Đorđe Nasković, N1.